Savremena era globalizacije donijela je sasvim novu paradigmu života, izlažući ljude i zemlje širom svijeta rastućoj neizvjesnosti. U digitalnoj epohi promjene se dešavaju brže, a izazovi su sve brojniji i složeniji. Najefikasniji način za suočavanje sa takvim izazovima su partnerstva. Crna Gora nije izuzetak. Jedno od takvih strateških partnerstava je i saradnja sa sistemom Ujedinjenih nacija u zemlji, koja je dodatno ojačana prijemom Crne Gore u Svjetsku organizaciju 2006. Tokom 2015. godine sistem Ujedinjenih nacija i vlada Crne Gore zajednički su radili na razvoju novog petogodišnjeg plana saradnje u oblastima ljudskih prava i razvoja. Zajednička vizija unapređenja kvaliteta života ljudi temelji se mahom na inovacijama i ekspertizi Ujedinjenih nacija. Mislim da ulazimo u jednu novu fazu koja također zahtijeva da dobro promislimo šta je to osnova buduće saradnje. Mislim da smo na dobrom putu. A consensus on where are the main issues, what are the main priorities, where the UN can make a difference. That's about the most valuable outcome. There's an excellent basis to go forward from in the previous years. Razlog je i značaj suštinski, i kao što je i tajming suštinski. Usvojena globalna agenda razvojna 2030. a mi smo pred formulisanjem našeg novog petogodišnjeg programa saradnje. Osnovni princip planiranja saradnje za period 2017-2021. bio je povezivanje nedavno usvojene agende za održivi razvoj do 2030. sa ključnim nacionalnim prioritetom, učlanjenjem Crne Gore u Evropsku uniju. Naredni petogodišnji program saradnje sa UN-om treba da iskoristimo upravo da definišemo programe saradnje u oblastima koje su nužne da bi s jedne strane pomogli finalnoj fazi integracije Crne Gore u Evropsku uniju, a sa druge strane u suštini odgovorili onome što su globalni izazovi, a to su ciljevi održivog razvoja, njih 17, gdje za svaki od tih ciljeva treba da prepoznamo šta je potrebno raditi, odnosno na koji način krovnu agendu sistemski uvezati sa onim što već radimo u mnogim od ovih oblasti. Cilj je da postignemo najveći mogući stepen sinergije. Vlada Crne Gore jasno prepoznaje potrebu za fokusiranom podrškom u oblastima komparativnih prednosti Ujedinjenih nacija. Zaista uz jedan selektivan sa prioritizacijom prilaz koji će jasno napraviti konkretne pomake u oblastima koje su od značaja za Crnu Goru. Održivi razvoj po meni sa klimatskom dimenzijom, ljudska prava, vladavina prava. To je suština. Upravo tako je i tekao proces. Okupljeni oko zajedničke vizije budućnosti, vlada, sistem Ujedinjenih nacija i partneri prepoznali su 4 prioritetna područja, 4 stuba saradnje u periodu od 2017. do 2021. godine, a to su socijalna inkluzija, ekonomsko upravljanje, održivost životne sredine i demokratsko upravljanje. Sistem Ujedinjenih nacija i vlada su se saglasili da uvežu svoje snage u tim oblastima kako bi osigurali promjene koje će donijeti veću socijalnu pravdu, bolje upravljanje i održivo korištenje resursa. Krajnji cilj je da se ljudima u Crnoj Gori omogući kvalitetniji život. Stvaranje novog petogodišnjeg plana saradnje nije bio običan proces. U cilju što realnijeg sagledavanja izazova koje nosi budućnost, naročito u oblastima u kojima UN mogu doprinijeti konkretnim promjenama do 2021. Tim Ujedinjenih nacija odlučio se za inovativnu metodu dugoročnog planiranja po imenu Foresight. Foresight is about thinking about change, how changes can happen, how they might happen, what might be the implications of those changes, and then preparing for change. Foresight is thinking about the future and how we use it. Now, the work that we do is with communities, organizations, governments, agencies like the UN to help them challenge their assumptions about the future. Ujedinjene nacije koristile su Foresight za dobijanje konkretne povratne informacije od mladih ljudi i njihovih organizacija, istaknutih pojedinaca i progresivnih mislioca, od akademske zajednice, nevladinih organizacija koje rade sa ranjivim grupama, od grupa za ljudska prava, kao i od državnih institucija i vlade. The UN applying it in an innovative way as a way to bring stakeholders together and to get people to have new conversations, but to give them to feel like they have a voice and they can contribute to a conversation. Foresight je u stvari uključivanje pojedinaca i grupa u kritički dijalog o budućnosti zemlje. We're using a foresight exercise approach, which is
taking a view of the future and trying to build backwards and to get people really engaged in thinking about the future. Mislim da je Foresight pristup inovativan za pisanje strategije, pogotovo za nas državne službenike koji svakodnevno pišemo strateška dokumenta, tako da mislim da je ovo nešto što možemo u praksi da primjenimo i u budućnosti. Ukoliko zajednički planiramo neke aktivnosti i prioritete, onda smatram da ćemo ih i prije implementirati. Uvid u buduće razvojne izazove Crne Gore pomogao je vladi i timu Ujedinjenih nacija da zajednički oblikuju viziju buduće saradnje koja se temelji na realnim okolnostima i na dolazećim izazovima, onako kako ih vide ljudi u Crnoj Gori. Saradnja razvijena na taj način biće svakako utemeljena na realnim potrebama ljudi.